Dr. Sulejman Ugljan. Hvala. Uvažena predsjednice, kolege i koleginice narodni poslanici, tražim objašnjenje od predsjednika vlade, ministra spoljnih poslova, ministarke državne uprave i lokalne samouprave, ministra pravde, ministarke zadužen za evropske integracije, šefa pregovaračkog tima Srbije u Evropskoj uniji i predsjednika radne grupe za izradu akcionog plana za manjine. Zašto i sa kojim ciljem vlada preko svoje radne grupe odbija da u akcioni plan za manjine uvrsti probleme i predloge Bošnjaka koji su predložili bošnjački legitimni predstavnici u radnoj grupi? Pitam da li vlada uopšte planira da izvrši ispravku akcionog plana i uvaži one sugestije koje su od samog početka u radnoj grupi predlagali legitimni manjinski predstavnici. Želim da vas podsetim da je Bošnjačko nacionalno vijeće kao najviše predstavničko tijelo bošnjačkog naroda u Srbiji od formiranja radne grupe 7. aprila ove godine za izradu akcionog plana za nacionalne manjine aktivno i konstruktivno učestvovalo u njenom radu. Polazeći od činjenice da su državni organi Republike Srbije odgovorni za položaj, status i stepen ostvarivanja prava manjina, smatramo da je izrada kvalitetnog akcionog plana interes naše zemlje da na adekvatan način riješi status i položaj manjina. Međutim, pokazalo se da predstavnici vlade u radnoj grupi ignorišu probleme Bošnjaka i svaki prijedlog bošnjačkih legitimnih predstavnika odbijaju čak i da evidentiraju probleme i prijedloge za njihovo rješavanje. Evidentno je da kod predstavnika vlade u radnoj grupi ne postoji želja da se dođe do rješenja koja će Bošnjacima obezbediti sigurnost, zaštitu i očuvanje nacionalnog identiteta, ostvarivanje i unapređenje individualnih i kolektivnih prava, ekonomski razvoj, ali i rješavanje svih drugih pitanja koja godinama opterećuju Bošnjake, koja su od vitalnog značaja. Zamolio bih za malo pažnje dok se govori o važnim pitanjima. Mora se imati u vidu činjenica da su Bošnjaci narod nad kojim je izvršen zločin genocida u Srebrenici. Narod koji je u Srbiji 90. godina bio izložen organizovanom državnom teroru sa teškim zločinima koji još uvijek nisu rasvijetljeni, a njihovi počinioci nisu kažnjeni. U najnovijem izveštaju Minority Rights Group International Bošnjaci su označeni kao narod pod prijetnjom. Bošnjaci su narod koji nema svoju matičnu nacionalnu državu koja bi se mogla zauzeti za rješavanje njihovog statusa. Podsjećam da u izvještaju Evropske komisije o napretku Srbije stoji da u Sandžaku između ostalih problema i dalje vlada izuzetno velika nezaposlenost, loša infrastruktura i nedovoljna zastupljenost Bošnjaka u državnim organima i institucijama sa javnim ovlašćenjima. Iz ovih razloga legalni i legitimni predstavnici Bošnjaka u Republici Srbiji ne mogu i neće prihvatiti formalno učešće i status nijemog posmatrača u radnoj grupi za izradu akcionog plana za manjine. Zato je 23. novembra ove godine predstavnik Bošnjačkog nacionalnog vijeća napustio rad u ovom tijelu. Iz takvih razloga manjinska poslanička grupa SDA Sandžaka PDD, koju čine legitimni predstavnici Albanaca Preševske doline i Bošnjaka Sandžaka, su 16. januara ove godine napustili rad Skupštinskog odbora za manjine. Pitam vladu Republike Srbije da li će preko svojih predstavnika u radnoj grupi uvažiti činjenice od značaja za Bošnjake, uvrstiti ih u akcioni plan i time omogućiti da dobijemo jedan ozbiljan i kvalitetan akcioni plan za manjine
koji bi imao legitimitet. Zašto u radnoj grupi za izradu akcionog plana za manjine do sada nisu uključeni narodni poslanici birani na manjinskim listama koji zajedno sa nacionalnim vijećima nose najveći legitimitet? Hvala.